Našoj sjajnoj paraatletičarki Saški Sokolov sa svih strana stižu čestitke za sjajan rezultat koji je ostvarila juče osvajanjem titule prvaka Evrope u trci na 200 metara na evropskom prvenstvu Bydgoszczy u Poljskoj. Ona nije imala vremena za slavlje. Danas je u kvalifikacijama izborila i plasman u finale trke na 100 metara. Sutra nas očekuje još jedna sjajna trka u kojoj će o medaljama odlučivati tri prvoplasirane iz trke na 200 metara. Naime, Saška Sokolov je u finale ušla sa drugim rezultatom 12:52. Poljakinja Alicia Romina, koja je na 200 metara osvojila srebrnu medalju, imala je u polufinalu najbolji rezultat 12:47, dok je bronzana Ruskinja Anastasija Solovljeva ušla sa trećim rezultatom 12:53. Posljednjeg dana šampionata Saška Sokolov će pokušati da izbori što bolji rezultat u bacanju koplja, sve to u kategoriji T47.